Evidentno je da se vrijedno radilo na uređenju zelenih površina i zelenila u gradu, odnosno da je urađeno jesenje održavanje. Šta je to što je urađeno tokom ove jeseni? Da, i za nas je jedan jako uspješan i produktivan period. Imali smo jako dug period tople jeseni, a samim tim produžio se i period i košenja javnih površina, grabanja lišća, koji je jako bitan element mjere njege kako bismo sačuvali naše travnjake. Pored ovih aktivnosti prisutno je i orezivanje drvorednih i žbunastih biljaka i također posvetili smo se i oplemenjivanju javnih površina jesenjim cvijećem i drvorednim sadnicama. Kao što ste mogli da primijetite, kružni tokovi, centralni dio grada, trgovi, žardinjere dobili su svoj novi jesenji izgled i oplemenjivanjem jednogodišnjim i višegodišnjim biljkama. Posjećeno je dosta starog i trulog drveća. Na čijem mjestu je posađeno ili će biti posađeno mlado? Da, nažalost, u okviru održavanja zelenila susrećemo se i sa takvim situacijama kada se biljka usled različitih faktora ne može spasiti, da se tako izrazim. Ti faktori mogu da budu različiti, da li fiziološki, entomološki ili mehaničke prirode, i na osnovu naših procjena tada pristupamo uklanjanju tog stabla. Ono što moram da pomenem je da sve što se radi po pitanju zelenila, naročito uklanjanja stabala, radi se planski, smisleno i odgovorno. U toku novembra mjeseca grad Bijeljina je posadio 62 drvoredne sadnice. Izvršena je dopuna drvorednih sadnica u ulicama Srpske vojske, Kruševačka, u ulici Vojvode Stepe, na trgu generala Draže Mihajlovića, u okviru gradskog parka, u parku prijateljstva Bijeljina-Langenhagen, gdje se prethodno vršilo uklanjanje loših sadnica, i takve aktivnosti ćemo da nastavimo i u narednom periodu, ukoliko nam vremenski uslovi budu dozvoljavali. Ono što moram još da naglasim jeste da je u toku ove godine posađeno preko 700 stabala kroz različite aktivnosti gradske uprave. Tokom aprila mjeseca u okviru akcije April mjesec čistoće, koju grad organizuje svake godine, gradska uprava je zajedno u saradnji sa društveno odgovornim preduzećima, udruženjima građana i javnim preduzećima posadila preko 350 stabala, dok je sada, tokom novembra mjeseca, ispred odjeljenja za lokalni ekonomski razvoj izveden dio strateškog koncepta Green Bijeljina, to je Zeleni novembar, gdje su se sadile sadnice u saradnji sa zajednicama etažnih vlasnika, sa osnovnim školama i vrtićima. Nakon olujnih vjetrova Bijeljina je imala mnogo problema sa slomljenim granama. U kakvom je stanju gradski park? Nažalost, svjedoci smo klimatskim promjenama, naročito u posljednje vrijeme, kada smo se suočavali sa jakim vjetrovitim udarima, i nakon oluje vršeno je uklanjanje suvih oštećenih grana. Moram uzeti u obzir da je naš gradski park jedan od najvećih u Republici Srpskoj, starosti preko 130 godina, da broji preko 700 stabala. Na osnovu vizualne procjene stručnjaka vršena su uklanjanja kritičnih tačaka u parku i također u svrhu obezbeđivanja sigurnosti prevashodno posjetilaca parka, a zatim i u cilju obezbeđivanja trajnosti parka u planu je izrada studije zaštite gradskog parka, koja podrazumijeva procjenu zdravstvenog stanja biljaka, gdje ćemo izvršiti snimanje svakog stabla uz upotrebu rezistografa ili topografa, gdje ćemo dobiti tačan rezultat zdravstvenog stanja stabla i pri tome primijeniti mjere zaštite te biljke. Da li su gradska uprava i komunalac u svakom momentu pripravni u slučaju da dođe do slične situacije? Da, naravno. Sva lokalna preduzeća, Patriot, komunalac i sve službe koje su u nadležnosti grada i na našoj teritoriji Bijeljine su uvijek u pripravnosti u cilju bezbjednosti građana. Bijeljina je ispred zgrade gradske uprave dobila i svoje ptice. Odakle je ideja za jednu ovakvu novinu? Ideja potiče ispred odjeljenja za stambeno-komunalne poslove i zaštitu životne sredine. U toku jesenjeg održavanja javila se ideja za rekonstrukcijom centralnog dijela trga, konkretno misleći na cvjetne površine. Inspiracija za oblik se javila iz grba grada Bijeljine, na kome se nalaze dva bijela goluba, rašireni krila, i opšte poznate činjenice da je golub simbol mira, ljubavi, nade i obnove. Ideja je naišla na jako lijepe reakcije i podršku, pa se pristupilo realizaciji i formiranju pravilnog oblika, zasnivanju travnjaka, sadnji biljnog materijala. Tokom proljetnih mjeseci ideja će biti predstavljena u svom punom i pravom obliku. I šta je u planu za narednu godinu? Tokom naredne godine očekuju nas jako lijepe aktivnosti. Kao što ste već upućeni, grad Bijeljina dobija svoj novi park u naselju Knez Ivo u mjesnoj zajednici Ledinci, gdje ćemo u toku naredne godine započeti radove na realizaciji. Sprovodit će se prva faza realizacije radova i također trudit ćemo se da tradicionalne akcije kao što su april mjesec čistoće unaprijedimo. Vršit će se dopune i zasnivanja novih drvoreda, novim školovanim drvorednim sadnicama, i također trenutno se radi na projektima koji su još uvijek u fazi razrade, ali o njima ćemo vas blagovremeno obavijestiti.